Domaćinska porodica Ilije Zorića iz Rasovaca 20 godina radi i živi od poljoprivrede i prodaje mlijeka, a samo u jednom trenutku ostali su bez svega. Grad Prijedor će do kraja sedmice uplatiti određena novčana sredstva, ali će biti pokrenuti i ostali vidovi pomoći kako bi ova vrijedna porodica nastavila sa radom i životom u svome gradu. Zaista, pogotovo kada čujemo i informacije ovdje da se isključivo porodica hrani i preživljava od poljoprivrede, ovo je veliki udar na njih. Mi ćemo kao grad, kao gradska uprava da obezbjedimo određena sredstva koja ćemo već u toku sedmice da uplatimo na račun gospodina Zorića. Naravno, stojimo tu sa našim saradnicima iz poljoprivrednog odjeljenja za dalje konsultacije, savjete, preporuke. Naravno, ovo nije samo jedan vid pomoći, konkretno pričamo o finansijskom, ali imat ćemo i različite pomoći koje ćemo svakako razmotriti u narednom periodu, šta je to neophodno da se obezbijedi, da bi se ova porodica i prehranila i nastavila da živi normalno. Zaista, kada čujemo ove riječi gospodina Zorića da su ljudi odazvali, da imamo naših sugrađana koji su odmah uključili i poklonili i pružili podršku, to nam svima mnogo znači. Na farmi ovog domaćina ostala je samo jedna krava i 4 telića, za koje sada ne zna kako osigurati mlijeko. Ovo komercijalno gazdinstvo broji 6 članova, uključujući 3 djece, i bave se isključivo proizvodnjom mlijeka. Zbog nastale štete ugrožena je i egzistencija porodice. Pa ja sam bio na njivi, kosio tu ispod kuće, kosio travu, a mali je dao hranu i onda je počeo plakati, vrištati, zvati mene da nešto se dešava. Ja sam u trku unutra, pokušavao da spasim, ali nisam mogu ništa spasiti. Onda je mali isključio osigurače i tako da je to onda stalo sve. Vi ste zapravo odmah shvatili da je to struja u pitanju? Pa ne može bolest, ako je bolest, ugine jedna, ako je nešto zaboli ili zapetljala se jedna, ne može se zapetljati od jednom 7 komada, razumijem, tako da sam pomislio odmah da je struja. Pa svi su se javili, svi, nema riječi, svaku, ne zna više koga da spomenem, od gospođa mi je poklonila juncu Vinka Savić, gradonačelnik se javio, javio se predsjednik, javio se ministar, javio se poljoprivredno udruženje, javio ovi dječaci iz savjetodavne službe, iz ovog udruženja, ne znam, eto, ako koga preskočim, nek izvine. Kako kažu, pored gradonačelnika, posjetili su ovu porodicu iz savjetodavne službe, a Udruženje mljekara Republike Srpske pozvalo je sve koji mogu da se uključe u akciju pomoći ovom proizvođaču.